Udruženje građana Ternipe u proteklih 6 meseci realizovalo je projekat Nevidljivi rad u domaćinstvu, podstica ili prepreka za rodnu ravnopravnost koje finansira Nemačko savezno ministarstvo za ekonomsku saradnju i GIZ. Podaci dobijeni na terenu biće dobra osnova za neka nova istraživanja, a date smernice značajne za neke buduće strategije, kaže za televiziju Pirot Radmila Nešić, predsjednica Udruženja građana Ternipe. Cilj projekta je da se istraži neplaćeni ženski rad domaćinstvu u Pirotu. Da prosto vidimo koje su to nejednakosti na tržištu rada i kakva je to diskriminacija koja se prosto na osnovu rada, ali i neplaćenog rada vrši prema ženama. Želi smo da vidimo da li žene uopšte prepoznaju šta je neplaćeni ženski rad, koji su to poslovi i da li smatraju da taj posao treba da bude vrednovan. U anketiranju je učestvovalo 514 ispitanica. One su u prvom delu rada odgovarale na 3 bloka pitanja. Kvantitativni podaci dobijeni anketiranjem bili su dobra osnova za formiranje fokus grupa. Ovaj opšti rezultat je da 100% ispitanica prepoznaje nevidljivi kućni rad. To je očigledno. Dobar je pokazatelj da su žene u obe vrste istraživanja znale da odrede vrednost tog neplaćenog nevidljivog kućnog rada. Tu postoje određene razlike specifičnosti. U online istraživanju smo bili ograničenim nekim finansijskim pokazateljima, dok u fokus grupi su žene bile slobodnije da zaista vrednuju svoj rad tako što prosječan broj sati koje provedu u domaćinstvu podele sa cenom koštanja jednog sata, ukoliko, na primjer, angažuju neku ženu koja se čisti, pa puta toliko, i dobiju se zaista dobri podaci, u stvari koliko je vrednost neplaćenog rada. Konačni rezultati realizovanog projekta koji se sprovodi širom Srbije biće uskoro javno prezentovani.